Kako se noćno nebo otvara u svojoj dubokoj, zvezdama posutoj veličanstvenosti, pojavljuje se jedna jedina, blistava zvezda koja probada tamo svojim nežnim, zlatnim zracima. To je Vitlejemska zvezda, svetionik nade koji vekovima vodi duše. Njena svetlost se širi, tiha i topla, osvetljavajući put ka trenutku dubokog mira i duhovnog buđenja. To je svetlost koja ne sija samo na nebu, već pali plamen i u našim srcima, podsjećajući nas na sveti događaj koji je zauvek promenio svet. Na ovaj sveti dan slavimo rođenje našeg Gospoda i Spasitelja, Isusa Hrista. Ovo nije samo istorijski događaj, ovo je živa stvarnost, večno ispunjeno obećanje. Sin Božji postaje sin čovečiji, da bismo mi, sinovi i kćeri ljudske, mogli postati deca Božija. On se rađa u skromnoj pećini, povijen u pelene, da nas nauči da se istinska veličina nalazi u smirenju, istinsko bogatstvo u ljubavi, a istinska snaga u krotosti. Vazduh je ispunjen mirisom tamjana i blagim treperenjem sveća, koje bacaju topli, zlatni oreol na svete ikone. Čujemo tihe, nebeske melodije hora, glasove koji se uzdižu u slavi i blagodarnosti. U ovoj svetoj atmosferi svaka molitva je šapat duše, svaka sveća svetionik vere, a svako srce jasle spremne da prime novorođenog cara. Ovo je vreme tišine, vreme razmišljanja i otvaranja srca božanskoj ljubavi koja je sišla da obitava među nama. Svet napolju može biti hladan, prekriven snegom u mirnoj tišini, ali u crkvi naših srca gori oganj božanske ljubavi. To je mir Božji, mir koji prevazilazi svaki razum. On umiruje naše strahove, leči naše rane i ujedinjuje nas kao jednu porodicu u Hristu. U ovom trenutku podsjećamo se da nismo sami. Mi smo deo velikog sabora svetih i anđela, koji se svi raduju ovom slavnom prazniku. Zato pozdravimo jedni druge bezvremenim, radosnim pozdravom. Hristos se rodi. Vaistinu se rodi. Neka ovaj Božić bude vreme obnove, vreme približavanja Bogu i jedni drugima, noseći radost ovog dana kroz sve dane koji dolaze. Neka ste vi i vaši najmiliji blagosloveni i radosni u prazniku rođenja Hristovog. Можете дете, кебјуч лънкомо дроби, кедриуч ленje мюч угиđiljuc pelo. Ledovouč in i uslej čiu ilice djeld, mečuć flol, mčid evo il go jel vigeorel alti žrgm.